Ukupno 490 učenika je krenulo na školska takmičenja. Od trećeg do osmog razreda. Pošto treći razred tu završava na opštinskom nivou, tu je bilo najveći broj, pa četvrti na okružnom nivou i oni se ne takmiče. Na najvišim rangovima takmičenjima, na republičkom nivou, završilo je 47 učenika. Od 490. A na okružnom nivou završilo je 194 učenika. To su učenici četvrtog razreda i oni su baš dobre rezultate pokazali, a na opštinskom nivou prešlo je 367. Vidite sad kako se to sve smanjuje broj učesnika, zahtevi su veći, potreba za većim znanjem i angažovanjem, i na republičkom nivou imamo 47 učenika, a jednog učenika, čije ću ime kasnije pomenuti, on je završio na još većem rangu od republičkog na olimpijadi. To je iz informatike. Veliki je uspeh to za sve vas, da se slažete. Da.